koji je okomit. Na tangentu butanije putao. Na tangentu butanije putao. To znači da ona komponente i u pravcu glavne normale N i u pravcu minormale B. Znači možemo pisati da je N jednako Nn i plus Nb. E sad je postavljeno po drugim rezultatom. I sad umjesto na 3,8 nepomičnom sistemu, mi ćemo ovaj izraz jedan projektovati na 8 prirodnom sistemu. Pa pišite, projektujući izraz 1 na 8 prirodnom kvadratnog sistema, dobit ćemo M a tangencijalno jednako F na tangentu šta je sa projekcijama ovih dviju komponenti na tangentu koliko su one? MA normalno jednako F normalno plus F, ajde da tako, ovo će biti oko. I na minimalno, a koliko je A za minimalno? Znači, imamo FB i LB, to tako. E sad ćemo mi napisati ove lijeve strane, čemu su znamo, čemu su jedni ovaj, ova, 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 ova. Znači, možemo pisati, također, dalje, dalje, M, D, V, stavu po D, T, jednako F, T, pa onda M, V na kvadrat kroz R, K, jednako F, M plus N, M.
Mi imamo ovdje nepoznate, jel, imamo V, imamo NN, imamo NB. Jer RK, ako mi znamo jednačinu ove linije, onda mi znamo sve njene elemente, pa znamo i radius krivine u određenom času na kojem vremenu. Tako. Opište. Imamo tri nepoznate veličine. Pazite, mi imamo vidu da je V apsolutna vrijednost od V tau, to tako, je uvijek pozitivno. Znači, možemo je tretirati kao jednu te istu veličinu što se tiče traženja nepoznate veličine. Znači, veličine V. Zatim imamo NN i NP. I možemo, recimo, ovu jednaciju sada ukinuti, ako nam ne trebaju ove reakcije. Što tiče kretanja, imamo ove dvije. Imamo da V i NN, a ovo ne pričemo. E dobro, evo da završimo i sa tim kretanje tačke po površini, po liniji itd. I nama je ostala još jedna oblast što se tiče dinamike tačke. Ovako vrlo. Sve su zanimljive oblasti. Ovo je posebno interesantna. Interesantna ona se odnosi baš i malo na neobičajna, jer odnosi se malo i na ove nezemaljske uslove prijatelja. Pa se tiče sljedeći glavni naslov. Kretanje tačke pod dejstvom centralne sile. Znači, kretanje tačke pod dejstvom centralne sile. Mi ćemo u početku analizirati osnove kretanje tačke pod dejstvom te centralne sile, pri čemu centralnom silom nazivamo ovu silu, koja pri svom djelovanju stalno svojim pravcem prolazi kroz jednu tačku. Naprimjer, sila gravitacije. Sila opruge, ako imate jedan kraj opruge, fiksira, a ona može da se kreće. Magnetna sila koja imate magnet jedan koji stoji, koji možete aktivirati kao neku tačku. Znači, vidimo šta se dešava s tom tačkom, da to primijenimo i na kretanje nebeskih tijela, kretanje zemljinih vještačkih satelita i tako. Vi ste čuli ranije za pojam kozmičkih brzina, prva kozmička brzina, druga kozmička brzina i tako dalje. I poštujući te dvije kozmičke brzine se u stvari i postupa prilikom lansiranja zemljinih vještačkih satelita. Mi ćemo ovdje da konkretno i da izračunamo koliko iznose te kozmičke brzine, ujedno ćemo objasniti i šta one znače fizikalno. Znači, ne samo koliko iznose, nego kako je njihovo znače da se one proučavaju na ovdje. Napišite prvi podatak. Mi možemo ovo sad da malo usitnimo, ali poenta je takozvana Binetova forma, da smo sve to do nijednog konačnog izvođenja strpati u jedan podatak. Napišite, znači, Binetova forma. Binetova.
upišu ovako. Centralnu silu definišemo kao silu koja svojim pravcem za cijelo vrijeme svog djelovanja prolazi kroz istu tačku. Znači, kroz istu. Išlo bi analizi ove centralne sile. Koristi polarni kontaktni sistem. Evo zašto. Ako vi ovdje imate jednu tačku, ovo je njena putanja, a mi znamo od ranije da ubrzanje tačke je uvijek usmjereno u udubljenu stranu trajektorije. Pa ako na ovu tačku već djeluje jedna sila koja će stalno imati pravac koji prolazi kod ovu stalnu tačku O, onda to znači da će u tom slučaju, evo, u slučaju, ta sila biti ovakva. I ona je ovo primjer centralna sila. Ako bismo mi imali silu koja djeluje na suprotnu stranu, a zadržali ovdje početak ovog polarnog sistema, onda bi to značilo da bi ova sila bila udubljena u tako desnu stranu. Evo mi smo nastali ovaj slučaj. Ovdje nama uzmao i i sad ćemo ovaj polarni radius, to je jedno, znači da označavati sa malo r ili malo r. Kako to u kinematici radi? Molim? Nebitno ne bude, evo, ovo ćemo, ovaj polarni radius, ne bude malo. Ako je tamo bilo r, baš dužina to da se nametnete u redu. Ako je bilo isto, onda pogledajte sada. Ako se podsjetimo zakona o promjeni momenta počinjenja kretanja, prošli put smo radili. Gdje imamo izvor tog momenta počinjenja kretanja po vremenu, da je jednako moment svih sila za polu. Koliki je moment svih sila? Polu. Znači, izvor te veličine po vremenu je ulog. Šta da to znači? Da je ta veličina konstantna. Pa, zapišemo. Neka je F centralna sila kao na slici pri čemu jedinje pravac stalno prolazi kroz polu O. Koji je nepomoćan. Jer ako bismo rekli da taj polo može biti pomoćan, onda bi svaka sila bila centralna. Nije svaka. Znači, koji je nepomoćan. Primijenit ćemo za ovakav slučaj zakon o promjeni momenta količine kretanja. Znači, dl na tačku O od dt jednako suma momenta na tačku O od dl
zato je zgodan ovaj. Mi smo rekli prošli put, nismo mogli definisati moment površine kretanja za neku tačku koja je pokretna. Ali pored ovog izraza, dobili još jedan član, neki vektorski proizvod. I u tom slučaju, evo, i za slučaj centralnog kretanja, mi ne bi ovako imali nulu, nego imali jedan član koji je rastao nule i pogledanama za da ovo probleme. Mislim, moglo bi se i to riješiti, bi to bilo puno komplikovanije rješavanje. Ovo je bilo drugi, bilo koje drugi problem. Pa se pišta. Prema tome, je u ovom slučaju moment količine kretanja, tačke, za pol O konstantna količina. Znači M, O, jednako konstantna. Znači, gdje god bila tačka M, ako je ova sila centralna, ovo će ostati konstantno. A pošto je u ravni koja je okolica na evo, ova počina petak. Znači, i prava stangencija je na putanju bilo kom položaju će ostati u toj okolici. Šta onda je s toga odlučio? Kakva je ovo kriva linija? Hoće li to biti kriva linija koja će biti ravanska kriva linija? Tako. Jer ako ovo nije ravan, ako ovo nije linija koja leži u ravan, ako ona malo ima i deformacija u trećoj, okomitoj osi, onda bi ovaj ovo da se, on se pomjera, a on se ne pomjera. Znači, u tom slučaju će ova putanja biti ravna stakljiva, neko da biće. Pošto je po definiciji L, ovo je jedna, L sa K, evo mi ćemo ovdje obilježiti i taj R kao R. Znači, ovo je po vektoru, ovo je kao intenzitet. Tada slijedi da je putanja tačke
na vektor momenta površine kretanja tačke. I ako izraz četiri pomnožimo sa skalarom 2n, tako. Dobit ćemo da je LO jednako čemu? 2m je sigurno. Na osnovu svega možemo reći da je i sektorska brzina konstanta. Sektora koju opisuje rad bez vektora. Tačka. Mijenja linearno sa vremenom. Znači možemo reći da je sigma jednako, neko sigma 0 plus V sigma uka V. Znači, on se mijenja proporcionalno sa. Šta isto slijedi, recimo, ako možete dokazati na dosta drugih stvari? Evo imate kretanje mjeseca oko zemlje. Pa nekad najbliži zemlji, nekad je najbliži.
da bi površina, ta sektorska brzina, odnosno brzina promjene površine sektora bila ostala konstantna. Jer se mjesec kad prolazi pored zemlje kreće brže u zbori, kad prolazi bliže zemlje. Mora brže da bi sad bilo zadovoljena konstantnost ove sektorske. Kad je dalje, pošto je krak već, veće, onda on ide manje. A ako ide u skladu također sa silom privlačenja, ona ko bliže zemlju da je privlačena sila veća, pa je i veće normalno ubrzanje, znači V kvadrat kroz RK i tako. Ali mi ćemo o tim detaljima sad još govoriti više. E dobro. Naravno, ovo može biti rezultant na neki cilj, obično ona je jedna cilj, ali ako je rezultanta, onda je to potpuno rezultanta. Sada piše, izraz dosam ćemo projektovati na radijalnu i cirkularnim pravcima. Znači, M. Koliko je radijalno ubrzanje? Šta smo rekli? R sa dvije tačke, minus F puta pi tačka u kvadrat, jednako F projektovano na M. Pa M, a cirkularni pravac, R pi sa dvije tačke plus 2R pi sa tačkom jednako i u nulu. Ovo je izraz broj 9. Evo, u izrazu 9, znači na desnoj strani imamo ovu radijalnu silu, znači projekciju sile, centralne sile na radijalni pravac. Kako bi po predznaku bilo efekta ovog pravca? Koji bi znači pozitivno? Pa osa, radijalna osa ide od izvodnika O pa tali. A sila F ide K, znači ovo, znači znak je minus, tako? Prvično. Komponenta FR. Je negativna. Ako je centralna sila F privlačna, a pozitivna ako je ona odbojna. Vidite, sad, dakle, u ovom izrazu 10, mi ovdje imamo dva ova savjeta.
stvari, ako vi imate u vidu intenzitet srčanske brzine, onda je ovaj ovdje izraz dvostruka vrijednosti. Znači, mi smo samo na ovaj način potvrdili ovaj prvi način, gdje se ima konstantno, sad smo na drugi način potvrdili također da znači, sve je pogodno, sve ti imamo pa, da piši. Pošto je intenzitet sektorske brzine, je sigma jedna polovina, jedna kvadrat puta pi, tako. I evo vidimo da je to konstanta i šetamo više ovdje. I jednako, evo, neko C. Potpuno sve voli smo da ovo C ne uvodi, a to je za nas. Draga se da je konstanta i... Kako rečeno se pa što gledati, ne bude bez. Možemo pisati da je, evo, jedna kvadrat pi, tako, jedna preko 2c, to je broj 11. Mogu postaviti ovaj izraz gore, pa to ne to sve. Mi smo iskoristili ovaj odgovor da dokažemo na drugi način da je vratimo se na izraz T. Ja ćemo prvo odrediti potrebne izvode. Polarnog radijusa R po vremenu. Pa ćemo evo imati, da bismo našli drugi iznos, moramo prvo naći ovaj prvi dio. Na definiciji će to biti TR po DT, to je jednako. TR po DV, puta pi sa značkom. A pošto je ovdje riječ, pi sa značkom jednako 2c kroz r kvadrat, a pošto je, napišite, na osnovu 11 pi sa značkom jednako 2c kroz r kvadrat, tada je R sa tačkom jednako DR od DP puta 2C plus R kvadrat. Sve vidite da je. Mi smo mogli uzeti, jer da sve ove izvode na kraju izrazimo preko, jeli, preko vremena t, znači da sve izvode pravimo preko vremena t. Međutim, ako tako podijete,
čuli ste na kraju izraze koji bi bili jako mukotrpni. Koji bi se jako teško rješavali, primjenjivali kod je u pitanju neki konkretan problem. Ovo djelovanje centralne sile. Ispostavlja se da je najpogodnije da sve izvode sa kojim ćemo baratati u okviru izvođenja ove osnove, znači gledaju vode, budu po uglu FIN. Neki izvođina koja će se nama ovdje pokazati. Ako se posjećite izvoda recipročne vrijednosti, recimo veličine x, koji, što mi znamo je to jedno po jedan kod x na kvadrat, tako, zapišite. Ovo prvo označit će sa evo broj koji je 12, ovo je bude 13. Zapišite, ako se podsjetimo da je d po dr od 1 kroz r jednako minus 1 kroz r na kvadrat, tada izraz 13 postaje R3 jednako, imat ćemo ovdje ovdje minus, dr po dφ puta 2c puta d po dr od 1 kroz r. To je jedno. Ovo dr i dr se pokrate i dobit ćemo da je to minus 2c d po dφ od ove recipročne vrijednosti pola do kvadrata. Probably.